Žena biciklista starosti 53 godine iz Kojčinovca povrijeđena je u saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila oko 13 časova i 30 minuta na magistralnom putu Bijeljina-Zvornik u mjestu Kojčinovac. Zbog zadobijenih povreda prevezena je u Banja Luku. U saobraćajnoj nezgodi učestvovali su putničko vozilo kojim je upravljao BP starosti 41 godinu iz mjesta Patkovača i žena biciklista. Više informacija o okolnostima u kojima se dogodila nezgoda bit će poznato nakon uviđaja, saopšteno je iz policije.